U Nišu je održan sastanak na kome su predstavnici Ministarstva poljoprivrede razgovarali sa predstavnicima poljoprivrednih, stručnih i savjetodavnih službi o projektu unapređenje konkurentne poljoprivrede u Srbiji, popularno nazvanim projekat 50-40-10. Pa to su negde krajevi, ali vidite i kroz kriterijume rangiranja i bodovanja da smo i upravo targetirali ta područja sa otežanim uslovima za poljoprivrednu proizvodnju, nerazvijene, naročito devastirane opštine. Znači tu je negde i target usmeren upravo u tom smeru. I 50% je prvo. Druga stvar je što se sredstva skupe sva unapred prvo, pa onda se ulazi u investiciju. Znači, nema potrebe predfinansiranja. Sva sredstva budu na tom namenskom depozitnom računu, poljoprivrednik tek onda ulazi. To je opet druga stvar koja može da pomogne tim manjim proizvođačima. Učešće poljoprivrednika je 10%, 40% je kredit poslovnih banaka i 50% su bespovratna sredstva, objašnjava Radivoje Nadlački, koordinator projekta Unapređenje konkurentne poljoprivrede u Srbiji. On dodaje da je do sada 16 banaka uključeno u projekat, a spisak banaka biće objavljen na sajtu Ministarstva poljoprivrede. Redovni krediti poslovnih banaka, znači i uslove tih kredita poljoprivrednik dogovara sa bankom, ali to je u drugoj fazi. Znači u prvoj fazi on podnosi prijavu, utvrđuje se rang lista, odobrava se pravo na korištenje tih besplatnih sredstava, onda u drugoj fazi se izrađuje poslovni plan i kreće u pregovore sa bankom. Tako da poljoprivrednik realno nema nikakav rizik. Prvo ulazi u pregovore s bankom, banka sagledava taj poslovni plan, daje ministarstvu pismo o namerama gde potvrđuje da je spremna da učestvuje u kofinansiranju tog projekta sa 40%. Ministarstvo tad potpisuje ugovor, kada odobrava projekat, potpisuje ugovor sa korisnikom i tek tada se ulazi u realizaciju kredita. I redosled uplata ide taj, znači 10% učešće, 40% kredit i onda 50% idu bespovratna sredstva. Ovaj novi način podrške u poljoprivredi pružaće mogućnost poljoprivrednim proizvođačima i mikro, malim i srednjim preduzećima za razvoj, ali prema uslovima koji se predstavljaju pred njih.